Ministarstvo nauke danas objavljuje rezultate konkursa za dodjelu grantova za naučno-istraživačke projekte. Cilj ovog konkursa je podizanje kapaciteta naučnih timova u Crnoj Gori kako bi se ojačala kvalitetna i održiva partnerstva koja pokazuju potencijal da integrišu istraživanja u dominantne ekonomske pokretače u Crnoj Gori i izrastu u buduće centre izvrsnosti. Konkurs je objavljen 26. oktobra 2018. godine i rok za prijavljivanje trajao do 19. novembra prošle godine. Konkurs je raspisan sa ukupnim iznosom sredstava od 1 000 000 eura, a dobijeni projekti bit će finansirani na period do 2 godine. Pojedinačni grant po ovom konkursu iznosi do 100 000 eura, odnosno 130 000 ukoliko je projektom predviđeno i zapošljavanje mladih istraživača, doktoranata i postdoktoranata. Od ukupno 72 predložena projekta na ovaj konkurs, ministarstvo je prihvatilo za finansiranje 15 najbolje ocjenjenih naučno-istraživačkih projekata. Nakon sprovedenog procesa međunarodne evaluacije, ministarstvo je prihvatilo za finansiranje projekte koje su ocjenjene sa 90 i više bodova, od maksimalno mogućih 100. Na sljedećem slajdu možete vidjeti tabelu od 15 odobrenih projekata sa nazivima ustanova koje su nosioci istraživanja sa imenima rukovodilaca projekata kao i konačnom ocjenom nakon sprovedenog procesa evaluacije. Ustanove nosioci istraživanja imali su obavezu da se prijavljuju na konkurs u partnerstvu sa još najmanje jednim partnerom koji je u skladu sa uslovima morao biti naučno-istraživačka ustanova u inostranstvu ili prijavni subjekat iz Crne Gore ili inostranstva, pri čemu je preporučena multidisciplinarnost predloženog projekta. Sada ću se kratko osvrnuti na prioritetne oblasti u okviru kojih su se projekti mogli prijavljivati, kao i na statistiku konkursa, a kasnije će vam koleginica Jelena Šaranović dati više informacija o procesu evaluacije, traženim iznosima i načinu finansiranja, kao i o narednim koracima koji će uslijediti nakon današnje objave rezultata. Grantovi će biti dodijeljeni za naučno-istraživačke projekte koji su u skladu sa tematskim prioritetima utvrđenim strategijom naučno-istraživačke djelatnosti za period 2017-2021, a to su energija, poljoprivreda i proizvodnja hrane, informacijono-komunikacione tehnologije, medicina i zdravlje ljudi, održivi razvoj i turizam, novi materijali, proizvodi i servisi i nauka, obrazovanje i identitet. Što se tiče statistike, vidite da po oblastima nauka koliko je bilo prijava i od kojih po prioritetima koliko je bilo dobijenih projekata. Najviše je projekata odobreno u oblasti nauka i obrazovanja 6, zatim medicina i zdravlje ljudi 4, informacijno-komunikacijone tehnologije 2. Što se tiče broja prijavljenih ustanova, imamo 50 prijava je bilo s Univerziteta Crne Gore, s Univerziteta Donja Gorica imali smo 7 prijava, Univerziteta Mediteran 3 prijave i od ostalih naučno-istraživačkih ustanova koje su licencirane i upisane u naš registar imali smo 12 prijava. Što se tiče odobrenih projekata po ustanovama, Univerzitet Crne Gore dobio je 8 projekata, Univerzitet Donja Gorica je dobila 4 projekta, a 3 projekte pripadaju ostalim naučno-istraživačkim ustanovama. Znači, proces evaluacije, ministarstvo je sprovelo administrativnu provjeru prijava i u stvari smo sproveli utvrđivanje tehničke usklađenosti prijava sa uslovima konkursa. Od ukupno 72 prijave projekta, 8 njih nije prošlo administrativnu provjeru. Nakon toga je uslijedila znači faza evaluacije na način što je svaka prijava koja je prošla administrativnu provjeru, odnosno 64 prijave projekta, su upućene na evaluaciju od strane najmanje 2 nezavisna međunarodna evaluatora, a riječ je o ekspertima iz pripadajuće naučne oblasti na koju se projekat odnosi. U ovom procesu angažovan je 61 evaluator i evaluatori su dostavili evolucione izvještaje koristeći obrazac koji je pripremljen od strane ministarstva i ovi izvještaje biće dostavljeni podnosiocima prijava. Kako bi oni vidjeli razloge i ocjene projekata, ali i na osnovu komentara koje su evaluatori dostavili kako bi unaprijedili svoje prijave za naredne pozive.
Kriterijumi koji su korišćeni za evaluaciju projekata su kvalitet projektnog tima i njihove reference, zatim naučno i tehnološki kvalitet i inovativnost projekta, upravljanje projektom i kvalitet budžeta projekta i posticanje međunarodne saradnje i potencijal za komercijalizaciju istraživanja. Nakon tri mjeseca od trenutka zatvaranja konkursa uspjeli smo da završimo proces evaluacije, što smatramo velikim uspjehom, tako da je od 72 prijavljena projekta ministarstvo prihvatilo 15 najbolje ocjenjenih projekata za finansiranje. Kao što je rekao kolega Saša, to su projekti ocjenjeni sa preko 90 bodova od ukupno 100 prijavljenih. Ovdje možete vidjeti listu odobrenih projekata za finansiranje sa ukupnim. Evo, kao što možete vidjeti, najveći broj poena je dobio Istorijski institut, dr. Radoslav Raspopović, koji je rukovodilac projekta, sa 96,5 poena, a kao što možete vidjeti, ukupan iznos predloženih sredstava za realizaciju ovih 15 projekata je 1.700.000, od čega je traženi grant od ministarstva 1.360.000. Konkursom je bilo predviđeno da podnosilac prijave zajedno sa partnerima na projektu je obavezan da obezbijedi učešće od 20% od ukupno predloženog budžeta, tako da ovdje možemo vidjeti da su podnosioci prijava uspjeli da obezbijede oko 340.000 eura za sufinansiranje ovih projekata. Pored ovih projekata za koje smo u mogućnosti da izdvojimo sredstva koja su opredjeljena budžetom i konkursom, ovim konkursom, također rezultati konkursa su pokazali da je dodatno 27 projekata ocjenjeno sa 80 i više bodova, što smatramo veoma visokim i pozitivno ocjenjenim projektima, i zbog toga će se oni naći na rezervnoj listi da bi, ukoliko u skladu sa raspoloživim budžetom ministarstva do kraja godine, razmotrili proširivanje ove liste za finansiranje. Na osnovu ovoga možemo vidjeti da je više od polovine prijavljenih projekata ocjenjeno sa visokim ocjenama, i rezultati ovog konkursa su u stvari pokazatelj kvalitete naučno-istraživačke zajednice i njene zainteresovanosti i sposobnosti da priprema kvalitetne projekte, što nas obavezuje da prilikom budućih konkursa izdvojimo značajnija sredstva za njihovu podršku. U pogledu narednih koraka koje želimo da preduzmemo, već naredne nedelje slijedi faza pregovora o zaključenju ugovora o dodjeli grantova, a ona će obuhvatiti usaglašavanje svih aspekata prijavljenih projekata na osnovu komentara i preporuka međunarodnih evaluatora. Nakon toga uslijedit će potpisivanje ugovora sa odobrenim i usaglašenim podnosiocima prijava i početak realizacije projekata očekujemo od marta 2019. godine na period do 2 godine. Ministarstvo će naravno pratiti implementaciju projekata i imajući u vidu da su nosioci projekata u obavezi da dostavljaju redovne izvještaje o postignutim rezultatima.